U najtežim trenucima za Srbiju, Srpska napredna stranka urušava ustavni poredak zemlje, napada ustavom definisane i legitimne izabrane institucije i državne funkcionere. Predsjednik države krši ustav tako što ustavom definisane institucije i organe naziva takozvani. Vojvodinom kruže pozivi pristalicama Srpske napredne stranke na masovna okupljanja prepuni govora mržnje. Pročitat ću nam poziv koji kruži Vojvodinom, koji je stigao na stotine i stotine adresa i koji predstavlja tipičan govor mržnje, poziv na linč i ne uvažava činjenicu da oni ljudi na koje se odnose ovi pozivi na linč imaju i porodice i decu i da im se direktno ugrožava lična bezbednost. Vojvodinom kruži sledeći poziv. Poštovani članovi Srpske napredne stranke, simpatizeri, kao i svi ljudi kojima je stalo do opstanka Vojvodine u Srbiji, pozivam vas da što većem broju prisustvujete mitingu u Novom Sadu protiv usvajanja deklaracije koja vodi ka otcepljenju Vojvodine od Srbije, koju zagovaraju Čanak, Pajtić i drugi. U drugom delu poruke su obaveštenja da je polazak tog i tog dana u 15 časova i da je prevoz obezbeđen. Ovo je poruka i ovo je govor mržnje, ovo je poziv na linč. Ja želim da postavim svima nama pitanje, vraćalimo se mi to u 90. U Srbiji se i u Nišu se privode u policiju ljudi zbog lepljenja plakata na kojima se Vučić i Nikolić nazivaju izdajnicima. A sasvim je normalno da se predsednik vlade Vojvodine u režimskim medijima danima naziva Ustašom, slika sa U na čelu, a vlada Vojvodine se poredi sa nezavisnom državom Hrvatskom i podsjetit ću, Tomislav Nikolić je 2006. godine Borisa Tadića nazivao Ustašom. Danas je Ustaša Bojan Pajtić. Gospodo, ima li razlike? Suprotstavljajući se nepostojećim separatizmu, i to separatizmu kojim se naziva samo zalaganje da se poštuje Ustav Republike Srbije, i to od onih kojima su deklarativno puna usta poštovanja Ustava Republike Srbije, a onda separatističkim aktom nazivaju dokument koji se upravo zalaže za poštovanje tog istog ustava, SNS prikriva svoju nesposobnost da reši i jedan problem u ovoj zemlji. I zato destabilizacijom i stvaranjem problema tamo gde ih nema, pokušava silom da dođe na vlast, uprkos gubitku na izborima, konkretno u Vojvodini. Takođe pokušava da sakrije da unutar Srpske napredne stranke postoji sukob oko politike prema Kosovu, koji je očigledan i evidentan. Najpre su od 2013. godine pokušavali da naprave 99. I Rambuje. U petak će pokušati da naprave 89. i jogurt revoluciju. Nemamo mi nikakvu dilemu da će u petak u Novi Sad doći autobus iz cele Srbije, informacije o tome kruže, to i vi znate. Znamo koji je cilj, ali postavljamo pitanje ko to sve finansira. Navodno, pozadina akcije najavljene za petak, iza koje zvanično ne stoji SNS, je neslaganje sa tekstom deklaracije koja konstatuje da se u Vojvodini teško živi, da se Vojvodini dozvoljava da radi, da se ne pustuju njena ustavna prava i nadležnosti i koja poziva na poštovanje dogovora i demokratskih tekovina za koje smo se teško izborili. Vlada Vojvodine je pokazala i odgovornost i spremnost da se tenzije smire time što je u dogovoru sa njom promenjen
termin održavanja sednice Skupštine, ali očigledno to nije zadovoljilo one koji imaju drugi cilj i drugi interes. A šta je cilj i šta je interes, volio bih da čujem šta će i oni o tome reći. Mi znamo i šta je cilj i šta je interes. Mi znamo da ovo podsjeća i da je ovo scenario iz jogurt revolucije. Mi znamo i podsjećamo da je jogurt revolucijom započelo zlo koje je kružilo Balkanom u to vreme. Mi znamo i podsjećamo da je Vojvodina deo Evrope na ovim prostorima, da je Vojvodina ponos Srbije, da je Vojvodina evropska tekovina i da Vojvodina treba da bude prozor Srbije u svet i u Evropu. Sigurni smo da Savez vojvođanskih Mađara se zalaže za autonomiju Vojvodine, sigurni smo da su i oni protiv ovakvog načina iskazivanja ideje da se uruši autonomija Vojvodine i smatramo da je to ono što je najvažnije. Istovrsnost ideja, zajednička želja za razvijanje autonomije Vojvodine, zajednička želja za suživotom, kao i do sada, i Srba, i Mađara, i Slovaka, i Rusina, i svih naših nacionalnih zajednica koji čine taj naš evropski ponos koji se zove Vojvodina. Prema tome, ubeđeni smo da svaka stranka koja gaji ove vrednosti apsolutno je protiv ovakvog nametanja volje, ovakvih scenarija i ovakvog govora mržnje koji noćas i danas kruži Vojvodinu. Koalicija s Mađarima funkcioniše i u koaliciji sa Savezom vojvođanskih Mađara je sve u redu. Zahtev opozicije je istovetan našem zahtevu da se održe izbori na nivou Republike Srbije. Čak su razlozi za održavanje izbora na nivou Republike Srbije daleko opipljiviji nego izmišljene afere i ono što se nameće kao razlog u Vojvodini. Prema tome, ako smo mi svesni da odluku o izborima na nivou Republike Srbije donosi većina u Skupštini Srbije, onda zahtevamo da se poštuje činjenica da odluku o izborima u Vojvodini donosi Skupština Vojvodine i većina koja u njoj postoji. Prema tome, izbori će biti onda i u Srbiji i u Vojvodini kada na osnovu zakona i ustava to odluče većine u parlamentima.